Pred najboljim futbolerima Srbije meč koji bi mogao da se okarakteriše kao najvažniji posle nastupa na svetskom šampionatu. Polufinale baraža za odlazak na evropsko prvenstvo sa Norveškom. Pobeda u Oslu Orlove dovodi na prag šampionata starog kontinenta, dok bi eventualni poraz značio nastavak agonije zvana učešće na evropskim prvenstvima, na kojima naš državni tim nije učestvovao od osamostaljenja. Kao Jugoslavija bili smo deo eura posljednji put 2000. godine. Ova generacija Norveške je jako kvalitetna. Ona i po konstituciji, i po motorici, i po talentovanosti, ona spada u možda i najkvalitetnije ekipe koje je Norveška u posljednjih godina imala. Naravno da je naša velika želja da ostavimo jedan rezultat, da ostavimo jedan cilj koji upravo se čeka ti 20 godina i naravno ćemo sve učiniti da do tog rezultata dođemo. A to traži onu pažnju, disciplinu, odgovornost, želju, borbenost itd. Svesni situacije u kojoj se nalazimo, stručni štab na čelu sa selektorom Tumbakovićem nije želeo puno da improvizuje kada je spisak reprezentativaca u pitanju. Uglavnom će se uz manje korekcije osloniti na proverene snage, koje, i to se mora priznati, nisu baš puno prikazali u posljednja dva duela Lige nacija sa selekcijama Rusije i Turske. I moramo da prilagodimo ambijent i atmosferu na samom trenu koja nam odgovara. Koliko ćemo mi u tome uspjeti, pa ne zavisi samo od nas. Koliko ćemo biti tog momenta inspirisani i koliko ćemo biti skoncentrisani na ono što treba da bude, to su detalji na kojima moramo da poradimo do same utakmice, a oni se isključivo tiču glave, odnosno to je psihološke pripreme. Srbija će 8. oktobra gostovati Norveškoj u polufinalu baraža za evropsko prvenstvo, a potom slede dueli Lige nacija, prvo u Beogradu sa Mađarskom 3 dana kasnije, i 14. oktobra na gostovanju